Hvala vam, uvaženi predsjedavajući. Pošto su tačke objedinjene, znači za 2017. godinu izvještaj o izvršenju budžeta dobili smo skoro 3 godine poslije toga. Pa evo da ima i nekih krivičnih dijela još malo kako radi naše tužilaštvo i pravosuđe da stave malo u ladicu to i zastarjelo bi. Ne možete jednostavno pravno ni goniti, ni krivično. Ono što se može primijetiti, ne u izvještaju o izvršenju budžeta, više iz poslaničkih pitanja pojedinih kolegica i kolega zastupnika, je to da se puno troši na vozni park. Pročitao sam podatak negdje da nekoliko desetina puta imamo brojniji vozni park u Bosni i Hercegovini nego recimo Njemačka koja ima 85 miliona ili Švedska visoko razvijena država koja ima 8-9 miliona stanovnika. Čini mi se Švedska 10 službenih automobila, mi 400 i nešto. I ovo se odnosi na sve prethodne vlade i na buduće vlade. Moramo svi skupa učiniti sve na svim nivoima, a evo mi možemo na državnom nivou, da se to smanji. Da se smanji stimulacija zaposlenim ljudima. Pročitao sam tamo iz odgovora na poslanička pitanja da recimo ljudi koji rade uredno 8 sati ovdje, rade ili ne rade, vodi se 8 sati da su ovdje prisutni, dobiju u toku radnog vremena, odnosno na kraju mjeseca, stimulaciju. Ponavljaju se imena po nekoliko puta i ne mogu se oteti utisku da je to ciljano i da to su neki, pa evo, možda i stranački ljudi. Na telefone, na reprezentacije koliko se potrošilo i to sve skupa ovo što sam nabrojao iznosi nekoliko miliona za ovih nekoliko godina o čemu sad raspravljamo. Ja vas podsjećam da u istom periodu je otišlo 100.000 mladih ljudi, obrazovanih, da smo taj novac dali tim mladim ljudima koji su između tih ljudi koji su otišli, vjerovatno imaju izuzetno sposobnih, nadarenih mladih ljudi koji govore nekoliko jezika, informatički, koji su jako obučeni, spremni da prihvati svaki izazov. Pogotovo ovo što se radilo, ugovor o djelu, ti ljudi se mogli angažovati. Ubjeđen sam da se ovo što smo potrošili za nekoliko ovih godina, da smo to usmjerili na stimulaciju mladih ljudi da bi danas ostalo vrijednih, mladih, pametnih, obrazovanih ljudi u Bosni i Hercegovini, par hiljada njih koji bi ostali da grade ovu državu i da nam pomognu u razvoju društva. Zbog toga Klub zastupnika Socijaldemokratske partije neće podržati izvještaj o izvršenju budžeta za 2017. za 2018. a pogotovo ovo što usvajamo budžet za 2019. godinu na kraju godine kad smo sve potrošili. Mislim, ne znam ima li smisla šta sve može biti kad se to analizira, mi digli ruku za nešto možda što ima i krivične odgovornosti. Hvala vam lijepo.